govorili su za Ikrimu ibn Abi Džehla, sin faraona ovoga umeta. Kako dolazi poslije? Allah kaže: "Vela telmizu enfusakum, vela tenabezu bil alqab." I nemojte omalovažavati jedni druge i nemojte dozivati jedni druge pogrdnim nadimcima. Nemojte omalovažavati jedni druge. "Vela telmizu enfusakum lamz." Vajlun li kulli humazatil lumaza, ha? Ovaj lemz spominje se u toj suri. Pa dakle, ima značenje kod pojedinih komentatora lemz, namigivanje okom. I to. Da namiguješ okom, dakle, neko tamo, vas dvojica, vidi ga, omalovažavanje. Subhanallah, koliko naša vjera, samo kada bismo se mi držali svoje vjere istinski, kada bismo prepustili svoja srca i svoje duše našoj vjeri, Allahovim riječima, riječima poslanika, ali definitivno, kako što radile prve generacije, zato nikada se generacija neće ponoviti. Nikada. Jer su prepustili se. Jer su bili istinski muslimani. Musliman jeste onaj koji je predan Allah. Kako Allah kaže, on se tako ponaša. To je musliman. Nije musliman koji ima ime u ličnoj karti ili koji je rođen od majke muslimanke, oca muslimana. Ne. Musliman onaj koji je predan Allah. Može imati najljepše, Allahu najdraže ime, Abdullah, Abdurrahman, da bude najveći asija na zemlji. Pa bitna je suština, nisu bitna imena. Bitna je suština, nisu bitna imena. Pa dakle, čak dakle, okom da se ismijavaš. I naša vjera, da zar nije došlo u hadisu da je zabranjeno dvojici da se sašaptavaju prisutu trećeg? Da se sašaptava. A kamo li da sve radimo iza leđa? Samo da mu je dozvoljno i to bi uradio. A već je sve odradio.